Dobrodošli u Budvu, pozivamo vas na manifestaciju Petrovačka noć. Zlatan Stipišić Džiboni bit će muzička zvezda tradicionalne manifestacije Petrovačka noć, koju turistička organizacija opštine Budva ove godine organizuje u nedelju 27. avgusta. Program u malom primorskom mestu koje već decenijama prepoznato po porodičnom turizmu. Počet će već od 17 sati dečijim programom. Od 18 sati i 45 minuta planiran je defile gradske muzike Budve. Na istom prostoru 20 sati nastupit će budvanski bend. Brojni turisti i meštani večernjim satima uživaće degustacije ribe, vine i piva, za koje će se pobrinuti ove godine ribari iz kluba za sportski ribolov Širun. Zlatan Stipišić Džiboni bit će muzička zvezda tradicionalne manifestacije Petrovačka noć, koju turistička organizacija opštine Budva ove godine organizuje u nedelju 27. avgusta. Program u malom primorskom mestu koje već decenijama prepoznato po porodičnom turizmu. Počet će već od 17 sati dečijim programom. Od 18 sati i 45 minuta planiran je defile gradske muzike Budve. Na istom prostoru 20 sati nastupit će budvanski bend. Brojni turisti i meštani večernjim satima uživaće degustacije ribe, vine i piva. Na glavnoj bini ispred hotela Palace od 21. sata nastupit će crnogorski popevač Bojan Marović, dok će hrvatska regionalna muzička zvezda Džiboni svojim brojnim hitovima petrovačku publiku obradovati koncertom od 22 sata i 30 minuta. Dobrodošli, jer Petrovačka noć je mnogim turistima omiljena manifestacija u kalendaru događaja turističke organizacije opštine Budva, pa se ove godine očekuje veliki broj posetilaca, kako i samog Petrovca, ali i iz ostalih primorskih mesta i celog regiona.